Poštovani gledaoci, dobar dan nije kada se ugasi mladi život. Tragedija je potresla sve zbog samoubistva mlade policajke u Sarajevu. Spavaj, svilo Bosanska, poručile su kolege iz sindikata opraštajući se od nje. Osumnjičeni načelnik Trnova Ibro Berilo danas je iz CUS-a stigao na ročište u okviru predmeta incitat koji se protiv njega i saradnika vodi zbog sistemske korupcije i pranja novca. Tužilaštvo kantona Sarajevo zatražilo jednomjesečni pritvor za četvero uhapšenih, odbrana se usprotivila. OHR se oglasio o izgradnji spomenika generalu Mehmedu Alagiću nakon što se spomeniku usprotivio HDZ Bosne i Hercegovine. Odgovornost lidera je da grade klimu pomirenja, poručili iz OHR-a. Ostanite s nama, počinje Bosanski vjesnik. Tragičan dan za Bosnu i Hercegovinu. Mlada policajka i rukometašica okončala je svoj život. Kolegama je najavila čin, ali ga je izvršila prije nego su uspjeli doći na željezničku stanicu u Sarajevu. Sindikat policijskih službenika, državnih službenika i namještenika kantona Sarajevo uputio je emotivnu oproštajnu poruku kolegici iz MUP-a kantona Sarajevo. Spavaj, svilo Bosanska. Uputili su i apel svim svojim članovima, ali i ostalim policijskim službenicima, državnim službenicima i namještenicima kantona Sarajevo, da niko, ništa i nikakva životna situacija nisu vrijedni da bi se oduzeo život sebi ili nekome drugom. Zato policajci, šalterski službenici i drugi službenici u organu uprave kantona Sarajevo, a posebno uprave policije i MUP-a kantona Sarajevo, trebaju između sebe da komuniciraju, razmjenjuju stavove i mišljenja i da se drže zajedno, navode iz sindikata. Podsjetili su da su prije godinu dana zahtijevali da se službenicima osigura obavezna psihoterapija, na što se, kako su istakli, kantonalni ministar oglušio. Bosnu i Hercegovinu je potresla vijest da je na peronu željezničke stanice u Sarajevu policajka počinila samoubistvo u jutarnjim satima. Riječ je o Almedini Mširović, pripadnici MUP-a kantona Sarajevo, koja je pored ovog zanimanja bila i uspješna rukometašica i članica ženskog rukometnog kluba Iliđa, iz kojeg su potvrdili identitet. Sa velikim bolom i tugom obavještavamo javnosti i prijatelje kluba da je naša igračica Almedina Imširović tragično izgubila život u 27. godini života. O dženazi i ukopu naše Almedine javnost ćemo obavijestiti naknadno. Samoubistvo mlade policajke koja je prošle godine počela sa radom u MUP-u kantona Sarajevo šokirao je njene kolege, ali i cijelu bosansko-hercegovačku javnost. Imširović je iza službenog pištolja pucala sebi u glavu. Prije toga je kolegama u općini Centar i Novo Sarajevo najavila da će se ubiti. Međutim, dok su došli, bilo je kasno. Imširović je već bila u beživotnom stanju. Motiv ubistva još uvijek je nepoznat. Ministar unutrašnjih poslova kantona Sarajevo, Admir Katica, poručuje sljedeće. Ovo je veoma težak dan za MUP kantona Sarajevo, a meni lično jedan od najtežih otkako sam na poziciji ministra unutrašnjih poslova. Vijest da je naša policijska službenica počinila samoubistvo me veoma potresla i duboko suosjećam s boli koju osjećaju njeni najbliži. Jedan život danas je zauvijek ugašen i molim sve pripadnike medija i javnost općenito da se prema ovom slučaju suicida odnose s dužnom pažnjom, posebno vodeći računa o emocijama porodice, prijatelja, ali i radnih kolega naše policijske službenice. Kontaktirali smo i MUP kantona Sarajevo, međutim nisu nam mogli dati nikakve detaljnije informacije. Poručeno je samo da se u medijima navode brojevi za pomoć osobama koje razmišljaju o suicidu. Psiholog Nermina Vehabović govorila je kakva je situacija u društvu te koliko je važno da se građani na vrijeme jave psihologu. Mentalno zdravlje mladih ljudi je itekako u riziku i toga smo svjedoci zbog pojačanog priliva mladih ljudi i u centre za mentalno zdravlje i u privatna savjetovališta. Međutim, sigurno je da jedan veliki broj mladih ljudi ipak ne traži pomoć, vjerujući da sami mogu razriješiti svoje poteškoće. Moramo računati da postoji kategorija mladih ljudi koje imaju dobro razvijene strategije suočavanja sa stresnim situacijama. Razlozi za ovakvo stanje jesu sigurno neadekvatni
neadekvatno razvijene ili slabo razvijene strategije suočavanja sa stresom. One se uče kroz odgoj, kroz školu, kroz rad na sebi, znači kroz psihološku pomoć i podršku. Uče se u roditeljskom domu, uče se kroz školski sistem i veliki pritisak i očekivanja okoline, ali ujedno i velika očekivanja mladih ljudi prema sebi. Psihološko savjetovanje, psihoterapija, ali kod stručnih osoba je itekako važna i važno nam je da mladi ljudi znaju gdje mogu potražiti pomoć, adekvatnu pomoć, ali moramo uvijek govoriti o onome šta je važno, a to je da se mladi ljudi odnosno do mala djeca udaljavaju od društvenih mreža gdje samostalno provjeravaju sadržaje, listaju, saznaju puno informacija za koje nisu spremni da ih čuju, školski sistem, odnosi u porodici i tako dalje. Znači, kad govorimo o posljedicama i ovako alarmantnim podacima sigurno o mentalnom zdravlju mladih ljudi, moramo da govorimo i o prevenciji, a ta prevencija se dešava zapravo od začeća mlade, odnosno od začeća djeteta. Dakle, psihološka podrška i pomoć u svakom većem domu zdravlja postoji, međutim, liste čekanja su velike, ali imamo i besplatnu psihološku pomoć, plavi telefon, imamo privatne psihološke prakse i zaista ako se su mladi ljudi zainteresovani, ako imaju dobru podršku da potraže pomoć, sigurno će rezultati biti i vidljivi. Ukoliko trebate psihološku pomoć i savjetovanje u funkciji je plavi telefon. Poziv je potpuno besplatan i anoniman, a možete se javiti na broj telefona 080 05 03 05. Besplatnu psihološku pomoć omogućava i Crveni križ Federacije svaki dan od 10 do 19 sati. Brojevi na koji možete zvati su 060 343 0745 i 062 040 653. Osumnjičeni načelnik Trnova Ibro Berilo danas je iz CUS-a stigao na ročište u okviru predmeta Incitat koji se protiv njega i njegovih saradnika vodi zbog sistemske korupcije i pranja novca. Tužilaštvo kantona Sarajevo zatražilo jednomjesečni pritvor za četvero uhapšenih, odbrana se naravno usprotivila zahtjevu. Peti osumnjičeni je još van Bosne i Hercegovine. Berila su podržala boračka udruženja sa područja općine Trnovo. U kantonalnom sudu u Sarajevu ročište u akciji Incitat, u okviru koje su uhapšeni načelnik općine Trnovo Ibro Berilo, njegova pomoćnica Nađa Milišić, te vlasnik firme Lok Pil DOO Adis Mula Osmanović i njegova sestra Edina Džigal. Na ročištu je navedeno da imaju svjedoke koji pokazuju da su se od 2013. godine kontinuirano kršili propisi. Na ročištu se čulo i to kako su Berilu i saradnicima u posljednje vrijeme prisluškivani razgovori, te se na taj način saznalo o sastancima na kojima se pokušavalo utjecati na funkcionere, odbore stranaka, direktore javnih preduzeća. Navodi se i to da su uhapšeni znali da ih prati SIPA. Ranije danas tužilaštvo kantona Sarajevo zatražilo je jednomjesečni pritvor za četvero uhapšenih. Pritvor im je predložen zbog opasnosti od utjecaja na svjedoke, prikrivanje dokaza opasnosti od ponavljanja krivičnog djela, dok je u odnosu na Berila i Milišić i zbog opasnosti da bi njihovim boravkom na slobodi moglo doći do uznemirenja javnosti. Podsjetimo, tužilaštvo ih sumnjiči za sistemsku korupciju i pranje novca. Načelnik Trnova Ibro Berilo osumnjičen je i za zloupotrebu službenog položaja. Koordinacija boračkih udruženja općine Trnovo, koju čini 6 udruženja iz općine sa oko 1500 stanovnika, obratila se javnosti pismom u kojem su dali podršku za osumnjičenog načelnika općine Ibro Berila. Ibro Berilo, koji može biti uzor svim drugima koji obnašaju ovu poziciju po svim osnovama, izložen je torturi koju sprovode oni koji zbog svoje pohlepe ne biraju sredstva i način da mu naude. Veoma niskim udarcima
pokušavaju ukaljati ime po dobroti na daleko poznatog prvog čovjeka općine Trnovo. Ovo je poruka onima koji pokušavaju da bace ljagu na njega, da mi vrlo dobro znamo ko nas vodi godinama i tako će biti i u buduće i nikada niko neće uspjeti crv sumnje da ubaci u ovu našu zajednicu. Svi oni koji iznosite laži, prođite kroz bilo koji predio naše općine i kada vidite kako izgleda svaki njen djelić, znajte da je to djelo najuglednijeg načelnika. Pa i onima što pišu i prepisuju jedni od drugih, šaljemo poruku da naš načelnik jeste mijenjao stranke, ali uvijek je bio na čelu one koja je najviše obećavala za Trnovo, a mi njega bespogovorno slijedimo. Gostujući na N1 televiziji, novinar Cina Ashar Kalamujić, koji je prije istražnih organa proveo istragu i objavio tekst o brojnim nezakonitim radnjama na području općine Trnovo, rekao je da je općina od Sarajevo šuma kupila preko 200.000 kvadratnih metara po cijeni od 2,5 do 3 konvertibilne marke. Općina je to isto zemljište prodavala po cijeni od 115 konvertibilnih maraka uz dodatne troškove koje su morali imati za naknadne stvari. Radi se o ogromnim sredstvima, dodaje Kalamujić. S obzirom na to da se Ibro Berilo na ovogodišnjim lokalnim izborima 6. put kandidovao za načelnika Trnova, pitanje je šta zakon predviđa u ovakvim slučajevima. Iz CIK-a za N1 kažu da Berilo u ovom trenutku nije presuđen i samim tim ukoliko kao kandidat bude izabran za načelnika, odnosno osvoji mandat, a u tom periodu mu bude izrečena kazna, mandat mu se ne dodjeljuje. S druge strane, ako ne bude presuđen u tom periodu, mandat će mu biti dodijeljen, a oduzet nakon i ukoliko mu bude izrečena kazna duža od 6 mjeseci. Odgovornost je političkih i institucionalnih lidera da grade klimu koja pogoduje pomirenju. Imenovanje ulica, škola, javnih trgova ili drugih ustanova po osobama koje su optužene ili osuđene za ratne zločine kontraproduktivno je procesu ozdravljenja u ovoj zemlji koji je još uvijek neophodan. Potrebno je izgraditi zajednički pristup u cijeloj zemlji kako bi se takva praksa promijenila u interesu svih naroda u Bosni i Hercegovini. Poručili su ovo između ostalog iz OHR-a povodom izgradnje spomenika generalu Mehmedu Alagiću, ali i povodom reakcija iz HDZ-a Bosne i Hercegovine. Vijesti u nastavku. RTS postavio 10 pitanja State Departmentu zbog kritikovanja vlasti RS-a. Između ostalog pitali ima li ambasador Michael Murphy smjernice SAD-a za svoj politički angažman u Bosni i Hercegovini ili nastupa samo inicijativno. Iza State Departmenta odgovorili, ambasador Murphy je kao i svi američki ambasadori lični predstavnik predsjednika SAD-a. On ima puno povjerenje vlade Sjedinjenih Američkih Država da bi pomogao u unapređenju integracije Bosne i Hercegovine u Euroatlantski institut. Braniti teritorijalni integritet, suverenitet i multietnički karakter Bosne i Hercegovine, suprotstavljanje antidejtonskim aktivnostima i borba protiv korupcije. Milorad Dodik ponovo se osvrnuo na pitanje isplate penzija u RS-u, te rekao kako će one biti isplaćene uprkos pritiscima i sankcijama. Prema riječima Dodika, za isplatu penzija je budžetom osigurano 1.785.000 konvertibilnih maraka. Nesumnjivo je da postoji organizovani formalno-neformalni pritisak na financijski sektor RS-a. Cilj je stabilnost RS-a koju želi da ugroze, ističe Dodik. Europska unija objavila da će izdvojiti dodatnih 1,2 milijarde eura za Zapadni Balkan. Taj novac će biti utrošen između ostalog na poboljšanje željezničke mreže u Srbiji te unapređenje vodenih objekata i kvaliteta vode u Bosni i Hercegovini i Crnoj Gori. Sjednica Vijeća ministara Bosne i Hercegovine o razrješenju zamjenika direktora SIPE Zorana Galića odgođena prema zahtjevu Zukana Heleza. Helez se protivi razrješenju Galića te insistira na njegovoj smjeni. Razlika je u tome da ako Galić bude razriješen, dobit će otpremninu, a ukoliko bude smijenjen, neće imati nikakve privilegije. Sindikat BH Telekoma donio odluku o organizovanju i provođenju štrajka radnika jer, kako ističu uprava kompanije, već 6 mjeseci opstruira donošenje odluke o usklađivanju plaća radnika s troškovima života u skladu sa pojedinačnim kolektivnim ugovorom. Predsjednik sindikata BH Telekoma Fikret Alić kazao da sindikat i radnici BH Telekoma svjedoče katastrofalnoj situaciji u kompaniji.
broj zaraženih morbilima u RS-u porastao. Prema posljednjim podacima Instituta za javno zdravstvo, zvanično je evidentirano 296 oboljelih. Najveći broj ubijeljeni, i to 222. Donald Trump pisao o mogućnosti da Joe Biden sruši Demokratsku nacionalnu konvenciju u pokušaju da povrati nominaciju od potpredsjednice Kamale Harris. Državljanin Pakistana Asif Merzhant, optužen u SAD-u za planiranje atentata na Donalda Trumpa, kao i na druge neimenovane političare u ovoj zemlji. Prema navodima Ministarstva pravde u SAD-u, optuženi došao u Njujork i planirao se sastati sa plaćenim ubicom, te dogovarati atentate na brojne političke ličnosti iz ove zemlje. Više od 6.000 britanskih policajaca sprema se za nove antimigratske i antiislamske nerede zbog najave krajnjih desničara da će napadati centre za tražitelje azila i imigrantske urede širom zemlje. Ulicama Velike Britanije vlada napeta situacija. U Ruskoj Kurskoj oblasti iznenađeni su informacijom da su jedinice ukrajinske vojske prešle ukrajinsko-rusku granicu i upale na teritoriji Ruske federacije. Predsjednik Rusije Vladimir Putin održao je danas vanredni sastanak sa članovima ruske vlade, poručivši da je napad provokacija velikih razmjera. Tri osobe su poginulo, a više od 10 ranjeno u noćnim napadima Izraela u kojima su uništene dvije kuće i šatori koji su pružali utočište raseljenim osobama u Deir el-Balah u središtu Gaze. Izrael je naredio stanovnicima i raseljenim Palestincima da evakuiraju područja Gaze. U medijima je navedeno da se očekuje da tamo uskoro počinje operacija velikih razmjera izraelske vojske. Nemilosrdni napadi na Gazu traju već 305 dana. Izraelska vojska gađala je stambenu zgradu, smještenu nedaleko od džamije Bilalu u Deir al-Balahu. U napadu na šatore za raseljene Palestince u istočnom Han Yunisu ubijeno je 7 osoba. Izrael od početka rata u Gazi provodi sistemsku politiku zlostavljanja i mučenja zatvorenika, podvrgavajući palestinske zatvorenike postupcima koji se kreću od samovoljnog nasilja do seksualnog zlostavljanja, objavila je Izraelska skupina za ljudska prava u svom izvještaju. U razgovoru za Wall Street Journal, izraelski zdravstveni radnik opisao je stanje palestinskog zatvorenika koji je silovan u izraelskom zatvoru. Rekao je da su zatvoreniku nanesene povrede opasne po život. Slomljena su mu rebra, prisutni su očiti tragovi napada u predjelu stomaka i prsnog koša, te teške povrede rektuma. Nakon što je generalni sekretar Hezbolaha jučer rekao da je neizbježan odgovor Hezbolaha na izraelsko ubistvo komandanta Fuada Shukra, oglasio se izraelski ministar financija pozivajući na njegovo ubistvo. Izrael ne bi trebao odgovoriti Nasrallahu. Izrael treba da eliminiše Nasrallaha. General iranske vojske izjavio je na konferenciji za medije kako Izrael uskoro može očekivati odgovor Irana i osvetnički napad povodom ubistva lidera Hamasa Ismaila Hanijeha. Sionistički režim će uskoro dobiti snažan i definitivan odgovor. U tome nema sumnje. Kriminalna banda koja se ne pridržava ni jednog zakona te bezobzirno čini takve apsurdne radnje koje su suprotne svim zakonima, uvjerenjima i običajima. Shvatila je brzinu vlastite propasti i žele se spasiti iz provalije. To se sigurno neće dogoditi. S druge strane, Antony Blinken kaže kako su pregovori o primirju u pojasu Gaze u završnoj fazi, te da bi ovo trebalo smiriti situaciju na Bliskom istoku. Hamas je službeno objavio da je Yahya Sinwar njihov novi vođa. Kako mediji pišu, Sinwar je bio vođa Hamasa u Gazi, te ga se smatra glavnim planerom napada 7. oktobra, kada je ubijeno više od 1200 ljudi, nakon čega je Izrael krenuo u vojnu misiju u pojasu Gaze. Lov na njega neće stati dok ga ne ulovimo, živog ili mrtvog, poručio je tada glasnogovornik IDF-a Daniel Hagari. Sada je šef izraelske diplomatije Izrael Katz rekao da je izbor Yahije Sinwara na čelo Hamasa poruka da je palestinsko pitanje sada potpuno pod kontrolom Irana. Kijev je nastavio sa zračnim napadima na rusku graničnu regiju Kursk,
a odbrambeni sistemi tokom noći su uništili 4 drona, saopćilo je Rusko ministarstvo odbrane. Regija je bila pod desetak uzbuna za zračne napade u posljednja 24 sata. Vladimir Putin kaže da je to provokacija velikih razmjera, a Marija Zaharova ističe da se radi o terorističkom činu. Kao što znate, režim u Kijevu poduzeo je još jednu provokaciju velikih razmjera. Neselektivno pucaju iz raznih vrsta oružja, uključujući projektile. Pucaju na stambene zgrade i iz vozila hitne pomoći. Ovo je još jedan teroristički čin. To je očito usmjereno protiv mirnog stanovništva, protiv civilnog stanovništva. Volodimir Zelenski potpisao je 2 zakona kojima se produžava mobilizacija i vanredno stanje za još 90 dana. Toliko za večeras. Hvala na povjerenju i ugodna večer.